Dobroveče, ja sam Sanda Mileosnić. Šetnju kroz grad počinjemo događajima koji su obeležili dan. U Harambašićevoj primetan blagi pad broja pacijenata. Zimski vašar Winterfest od 4. decembra do 13. januara, prijavljeno 70 izlagača. U jesenjim danima kestin je omiljena poslastica brojnih Subotičana. Primetan je blagi pad u broju pacijenata koji dolaze u COVID ambulantu u Harambašićevoj, poručuju. Iz Doma zdravlja na dnevnom nivou do 10 obolelih se šalje na dalju dijagnostiku u bolnicu. Kao i prošle i ove nedelje je primetan pad u broju pacijenata, kažu lekari iz Harambašićeve. Razlika je uočljiva kako u broju pregleda, tako i u broju pozitivnih na koronu. Juče smo imali 358 pregleda, 85 pozitivnih pacijenata, što je ipak za određeni broj pacijenta manje nego što je bilo prošlog ponedjeljka. Bilo 398, imali smo preko 100 pozitivnih pacijenata još. Ljudi se javljaju sa simptomima koji su bili prisutni i do sada, a kako ističu lekari, oni koji su vakcinisani uglavnom imaju blaže kliničke slike. Uprkos smanjenju broja, pojedini pacijenti se ipak šalju na dalju dijagnostiku u bolnicu. Ovih posljednjih nekoliko nedelja, kad smo imali tu i preko 400 pacijenata, naravno da će biti određen broj pacijenata koje se šalje za bolnicu i znamo da je naša bolnica relativno, da jeste puna, ali neša nas, obzirom da smo imali oko 400 pregleda je bilo dnevno, mi smo tu slali najviše možda 20 pacijenata dnevno, ali tu je negde oko 10 šaljemo dnevno pacijenata na dalju dijagnostiku u bolnicu. Lekari apeluju na sugrađane da se vakcinišu jer to jeste najbolji vid zaštite protiv COVID-19, te da se pridržavaju propisanih mera. COVID ambulanta će i u četvrtak 11. novembra, kada se obeležava državni praznik Dan primirja u Prvom svjetskom ratu, raditi po uobičajenom radnom vremenu. Nakon prošlogodišnje pauze, kada je zbog epidemioloških razloga otkazan, Winterfest će se po svemu sudeći ove godine održati. I to u periodu 4. decembra do 13. januara. Prijave za 10. izdanje popularne manifestacije su okončane, a svoju ponudu će na zimskom vašaru predstaviti 70 izlagača. Šetalište na Malom Korzu već godinama unazad je tokom božićnih i novogodišnjih praznika mesto okupljanja Subotičana, ali i gostiju našeg grada. Na Winterfestu se kupuju rukotvorine, domaći proizvodi, razni specijaliteti, ali i pije kuvano vino i rakija. Iako na oprezu, organizatori punom parom pripremaju sve za otvaranje i nadaju se da će se zimski vašar održati. Što se naših učesnika tiče, po staroj, sada već desetogodišnjoj tradiciji, jer ovo je 10. Winterfest, imat ćemo veliki broj učesnika koji su i ranije učestvovali iz regiona, bit će kuvanog vina, kolača na žaru, dobre domaće hrane, različite vrste, ali imamo i veliki broj prijava izlagača iz drugih krajeva, cele Srbije, tako da verujem da će Subotičani uživati i da će imati zaista dobru i bogatu ponudu. Bogatu ponudu 70 izlagača Winterfesta trebalo bi da upotpuni i klizalište u centru grada, što će značajno doprineti prazničnoj atmosferi, dodaje Dunjak. Mi smo veoma zadovoljni što smo stigli do faze da očekujemo da ćemo pod potpuno normalnim uslovima moći da organizujemo manifestaciju koja definitivno mnogo znači Subotičanima i koja je postala naprosto zaštitni znak tih nekih prazničnih dana. Veoma je bitna i za dopunu te naše turističke ponude, tako da verujem da će i to obradovati veliki broj kako Subotičana, tako i gosti u Subotici. Mi verujemo da za ovakve manifestacije nema smetnje da se mogu održavati i nadamo se da se situacija neće pogoršavati nego poboljšavati u budućnosti. Koja će tačno epidemiološka pravila važiti za Winterfest još uvek se ne zna, pa iako je svečano otvaranje planirano za 4. decembar, ostaje nepoznanica hoće li biti pratećeg programa. Ono što je poznato je da će se i izlagači i posetioci morati pridržavati svih mera koje važe za otvorene prostore, poput držanja distance i nošenja maski. Kesten je veoma zdrava, a za mnoge i vrlo ukusna namirnica, što potvrđuju i reči subotičkih prodavaca koji kažu da naši sugrađani i tekako kupuju ovu poslasticu. Miris pečenog kestenja uveliko se širi subotičkim ulicama. Dugogodišnji i Subotičanima već poznati prodavci ovaj specijalitet pripremaju na ustaljenim lokacijama na dobro poznat način. Osim što ga kupuju jer je ukusan i veoma zdrav, naši sugrađani ne mogu da zamisle jesen, a da bar jednom tokom ovog godišnjeg doba ne zagarave prste čisteći ove blago slatkaste plodove. Kupujem i volim. Da, i volim i unuci vole
kestenje i tako da. Jedino ovdje kupujem kestenje zato što je profesionalno što ima najbolji kesten. A ja sam inače iz Krajeva gdje kesten i raste. Jest da je to tamo u krajini Petrova Gora, ali znam što je kestenje. Ne kupujem pečenje, kupujem presno i to ja kuvam i pečem. Za kolače kad tortu pečem i rolate sa gestenem i kuglice sa gestenpirem, tako puno koristim. Samo je jako skupo za penzionere, to kažem na te. Naser Sinani pečenjem i prodajom kestenja u Subotici bavi se već 30 godina, a kako objašnjava ovaj posao, kao i tajne zanata, nasledio je od oca. Na lokaciji gde sada posluje nalazi se već 8 godina, a cena se, kako kaže, nije menjala već 4. Pa je tako, za pola litre kestenja potrebno izdvojiti 250, a za litar 500 dinara. Svaki majstor, pa tako i ovaj, čuva tajne zanata, ali otkriva da je pored načina pečenja važan i dug staž. Na osnovu dugogodišnjeg iskustva Naser kaže da su Subotičani ljubitelji ukusnih jesenjih plodova, te da jedva čekaju početak sezone. Subotičani inače čekaju uvek sa velikom željom kesten, to asocira na jesen, znači ispraćujemo letnji period, tako da kesten je stvar koja već pokazatelj da dolazi nama zima. Recimo, kao ljubitelji su, ja mislim da u okrugu, da su najveći ljubitelji za kesten i tako rado kupuju kesten i veliki su gurmani što se toga tiče. Sezona počinje od oktobra i u zavisnosti od godine može da potraje čak i do kraja godine. Naš sagovornik kaže da je ova godina bila uspešna, te je izvesno da će miris pečenog kestenja začiniti i božićne i novogodišnje praznike. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave kriminalističke policije u saradnji sa Policijskom upravom Subotica, Policijskom upravom Vranje i odredom žandarmerije iz Niša, a po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Subotici, uhapsili su EL 1976. godište zbog postojanja osnove sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. On se tereti da je krajem avgusta ove godine zajedno sa DI 1986. godište, koji je ranije uhapšen na Kosovu i Metohiji, nabavio pa kombijem prokrijumčario u Vranje 50 paketa sa oko 50 kg marihuane. DI se tereti da je potom narkotike iznajmljenim kombijem prevezao u Suboticu, gde je i uhapšen. Pretresom kuće i ostalih prostorija koje koristi osumnjičeni EL pronađena su 3 automobila, 4 mobilna telefona, veći iznos novca u različitim valutama, kao i legitimacija udruženja veterana OVK i album sa fotografijama osumnjičenog u uniformi OVK. EL je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Subotici. Za penzionere iz kategorije zaposlenih penzije za oktobar isplaćivaće se od srede 10. novembra, uplatom na tekuće račune kao i na kućne adrese i na šalterima isporučenih pošta. Istog dana će početi isplata oktobarskih penzija za penzionere fonda PIO koji imaju prebivalište u državama bivše SFRJ. Savet za bezbednost saobraćaja grada Subotice organizuje obuke za pravilnu upotrebu dečjih autosedišta koji će se održati na otvorenom Univerzitetu 23. i 24. novembra od 18 časova, a 25. novembra sa početkom u 19.30. Zainteresovani roditelji treba da se prijave do 19. novembra lično na šalteru 1 uslužnog centra u gradskoj kući radnim danima od 11 do 14 časova. Roditelji mogu da se prijave bez obzira na to da li imaju automobil i dečije autosedište. S obzirom na epidemiološku situaciju, broj učesnika je ograničen na 30 po svakom terminu. Svi prijavljeni će dobiti ulaznicu na ime koje će im omogućiti da nakon obuke učestvuju u nagradnoj igri u kojoj će savet poklanjati 10 dečjih autosedišta. Sva 3 dana obuke biće organizovani punkt za proveru korišćenja dečjeg autosedišta za one roditelje koji ga već koriste, a nisu sigurni da li ga pravilno upotrebljavaju. Punkt će biti postavljen na parkingu otvorenog univerziteta od 18 do 20.30 časova. Sa 28. Međunarodnog festivala klasike Vršačka pozorišna jesen, Subotičko narodno pozorište, koje je učestvovalo sa predstavama Kus Petlić i Ožalašćena porodica, vratilo se sa 3 nagrade. Nagrada za najbolje glumačko ostvarenje, najbolju žensku ulogu, pripala je Mini Peković. Nagradu za najbolje glumačko ostvarenje, najbolju mušku ulogu, dobio je Igor Greksa, a specijalna nagrada za inventivni rediteljski postupak u predstavi Ožalašćena porodica otišla je u ruke reditelja Andreja Boke.
U okviru programa obeležavanja 13. novembra, dana oslobođenja Subotice u Prvom svetskom ratu, u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava sutra će biti otvorena izložba slika portreti znamenitih ličnosti iz doba prisajedinjenja Vojvodine Kraljevini Srbiji 1918. Muzeja prisajedinjenja 1918. Otvaranje je zakazano za 19 časova. U Savremenoj galeriji Subotica, kao deo pratećeg programa izložbe Miroslava Jovančića Mirror for a Blind Man, sutra će biti prikazan gruzijski film Pirosman i reditelja Georgija Šengelaje iz 1969. godine. Ova nesvakidašnja biografska drama posvećena je slikaru i umetniku Naive Niku Pirosmaniju, koji ubrzo nakon svoje smrti postaje jedan od najznačajnijih simbola Gruzije. Nastao u vreme Sovjetskog saveza, film je dugo bio nedostupan međunarodnoj filmskoj javnosti, da bi tek sredinom 70. godina 20. veka doživeo svetsku premijeru i postao jedan od najznačajnijih svetskih filmova posvećenih slikarstvu i umetnosti. Projekcija počinje u 19 časova, a ulaz je besplatan. Kontejneri za sakupljanje kabastog otpada iz domaćinstava sutra će biti postavljeni u mesnoj zajednici Prozivka na uglu ulica Nade Dimić i Jo Lajoša, u ulici Lovre Bračuljevića i na kraju ulice Blaška Rajića. Zbog radova na mreži sutra od 8.30 do 12 časova strojne će biti u Subotici u ulici Arsenija Čanojevića broj 43, od 9.10 do 14.30 u Radojevu Joševića od 13 do 35 i od 16 do 30. Ežebe Cilađi broj 20, Antuna Suturovića brojevi 12 i 33, Bajski vinogradi broj 39 kroz A, od 9.15 do 11.15 u Franje Kluza između broja 145 i 179, Somborski put bez broja, Zapadne Ugornice bez broja, od 13.30 do 14.30 u ulicama Bajski put od Krajiške do Somborske pruge, Krajiška, Janka Čmelika, Kakanjska, Kraj Majevičke od broja 17 i 18, Vršačka, Jasenovačka, Daruvarska, Begijska, Koparska, Beočinska, Anđe Ranković, Žabeljska, Sabo Geze, Novoselska, Antona Suturovića sa okolinom, početak Matije Poljakovića do broja 8 i 9, Josipa Vukovića Đide, kraj Vrbaske do od Novoselske, kraj Primorske od Josipa Kleta, početak Maglajske do broja 7 i 30, Radojevo Joševića, deo Silađi Eržebet. Od 9 do 13 časova strojne će biti na Paliću na kraju Jožef Atile, 49. Nova sa okolinom, Segedinski put od Ohridske prema autoputu sa okolinom, u naseljima Hajdukovo i Nosa i u delu Bačkih vinograda sa strane Hajdukova. Stigli smo i do vremenske prognoze. Sutra nas očekuje malo toplije vreme nego danas uz duže sunčane periode i umeren jugoistočni vetar. Pritisak će biti iznad normale, minimalna temperatura 3 stepena, maksimalna do 12 stepeni. Biometeorološka situacija će biti povoljnija za većinu hroničnih bolesnika i meteoropata. Blagi oprez se savjetuje asmatičarima i srčanim bolesnicima, naročito u jutarnjim satima. Moguće meteoropatske reakcije su promenljivo raspoloženje i glavobolja. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima. Za kraj podsjećanje na vesti dana. U Harambašićevoj primetan blagi pad broja pacijenata. Zimski vašar Winterfest od 4. decembra do 13. januara, prijavljeno 70 izlagača. U jesenjim danima Kestin je omiljena poslastica brojnih Subotičana. Bila je ovo šetnja kroz grad. Ostanite uz televiziju Subotica. Prijatno večer.